Pripadnici Policijske uprave Zvornik održali su danas konferenciju na kojoj su prezentovani rezultati rada za januar. Prvi mjesec u Zvorniku završio se mirno, kažu Policijskoj upravi Zvornik. Iako se saobraćajne nezgode na putevima u regiji Birač dešavaju svakodnevno, njihov broj je u januaru bio nešto manji nego lani. U mjesecu januaru 2022. godine evidentirano je ukupno 54 saobraćajne nezgode, što je manje za nekih 3 saobraćajne nezgode ili 5,3% u odnosu na isti period prošle godine. Od ukupno 54 saobraćajne nezgode, 17 saobraćajnih nezgoda je bilo sa nastradalim licima, što je više za nekih 7 saobraćajnih nezgoda u odnosu na isti period prošle godine. Od ukupno 54 saobraćajne nezgode, 4 saobraćajne nezgode su bile sa teško povrijeđenim licima, 13 saobraćajnih nezgoda je bilo sa lakše povrijeđenim licima. Smanjen je i broj krivičnih djela na području koje pokriva Policijska uprava Zvornik. U januaru ove godine dogodilo se 38 krivičnih djela, što je za 5 manje nego u istom mjesecu prošle godine. U strukturi krivičnih djela opšte kriminaliteta najbrojnija su bila krivična djela iz grupe protiv imovine, njih je bilo ukupno 19, a među ovim krivičnim djelima bile su 4 krivična djela krađe, 10 krivičnih djela teška krađa, 2 krivična djela oštećenja ili oduzimanje tuđe stvari i 1 krivično djelo utaje. Dalje u oblasti opšte kriminaliteta imali smo evidentirano izvršenje 3 krivična djela iz grupe krivičnih djela protiv života i tijela. U pitanju su bila krivična djela tjelesne povrede, 3 krivična djela nasilja u porodici ili porodičnoj zajednici, 4 krivična djela ugrožavanje sigurnosti i po jedno krivično djelo napad na službeno lice. S obzirom na statistiku, predstavnici Policijske uprave Zvornik zadovoljni su stanje bezbjednosti na području koje pokriva ova uprava. S obzirom na ove pokazatelje, kao i činjenicu da nismo imali znači krivičnih djela koje bi izazvalo veću uznemirenost javnosti, nije bilo prekršaja javnog reda i mira u većem obimu u kojem učestvovalo 5 i više lica, a također nismo imali saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima, možemo reći da je stanje bezbjednosti na području Policijske uprave Zvornik za januar 2022. godine zadovoljavajuće. U januaru ove godine pripadnici Policijske uprave Zvornik evidentirali su 17 migranata. Nije zabilježeno ni jedno krivično djelo koje su počinili migranti, niti su evidentirani napadi na njih, kažu u Policijskoj upravi Zvornik.